snježne padavine, pored toga što su napravile veliku štetu na voćnjacima, plastenicima, otežale kretanje vozila po putevima, naročito planinskim i brdskim prevojima, u Gračanici su doveli i do zatvaranja sajma, poduzetništva i obrta Grapos Expo 2017. U dva dana održavanja sajma svi rekordi su potučeni. Najveći broj izlagača, najveći broj posjetitelja i onda sinoć obilne snježne padavine su izazvale popuštanje cerade na krovu jedne od hala, tako da su organizatori iz sigurnosnih razloga zatvorili sajam. Desile se ove neprilike, sinoć je napadale veće količine snijega, isključena struja, nije bilo struje i... Iz bezbjednosnih razloga smo bili prinuđeni da obustavimo sajam. Žao nam je što ova manifestacija koja je krenula sa dva kvalitetna dana posjetom izlagačima, svi su bili zadovoljni, ali ne možemo protiv ovih neprilika koje se desile u Gračanici i u čitavoj Bosni i Hercegovini koja je paralizovana u ovom momentu. Organizatori sajma ističu da su preduzeli sve potrebne mjere zaštite, ali niko nije mogao predvidjeti da će pasti ovolika količina snijega koji je pun vode i vrlo težak. Od ovolike količine snijega jednostavno nije bilo zaštite, ističu organizatori. Srećom, sve se desilo kada na sajmištu i u halama nije bilo posjetilaca, tako da niko nije povrijeđen. Ekipe su na terenu, vrše se uviđaji i evakuacija opreme i štandova iz hale na kojoj je došlo do oštećenja krova. Šteta što vremenske prilike nisu dozvolile da se ova uspješna priča i kvalitetna smotra privrede šire regije dovede do kraja kako je i počela, uspješno.